Javno preduzeće za sport i rekreaciju se i ove godine potrudilo da surčinskim osnovcima učini zimski raspust zanimljivim. U saradnji sa Gradskim sekretarijatom za sport i omladinu, zaposleni u preduzeću tokom februara organizovaće besplatne škole sporta u okviru dva zimska kampa. Prvi dan kampa je 4. februar i kamp traje do kraja zimskog raspusta, znači do 17. februara. Jedan kamp nam se održava u sportskom kompleksu Integral, gde se trenutno nalazimo, a drugi u sportskoj sali u Boljevcima. U svakom sportskom objektu osnovcima su na raspolaganju po 3 sporta, što znači da ukupno imamo 6 sportova. U sportskom kompleksu Integral deci će na raspolaganju biti bavljenje fudbalom, malim olimpijskim igrama i atletikom, a u sali u Boljevcima deci je na raspolaganju bavljanje košarkom, odbojkom ili džudom u zavisnosti od interesovanja. Znači, deca mogu da odaberu bavljanje jednim sportom, dva sporta, da kombinuju sva tri sporta u zavisnosti od njihovog interesovanja. Nama je drago što svake godine je odziv sve veći i veći i stoga koristimo ovu priliku da pozovemo sve osnovce još jednom da nam se pridruže i da zimski raspust provedu uz druženje i igru. Zimske škole sporta su prilika da deca umjesto pred monitorom računara slobodno vreme tokom raspusta provedu na sportskom terenu uz iskusne profesionalce. Sa decom rade licencirani profesionalni sportski stručnjaci koji će dati svoj maksimum da deca zavole sportove i da se u perspektivi zbog boljeg kvaliteta života, zbog boljeg opšteg psihofizičkog zdravstvenog stanja nastave da se bave sportom, što je i cilj javnog preduzeća za obavljanje sportova iz oblasti sporta i rekreacije, da motivišemo decu u najranijem uzrastu da se bave sportom. Vrata škole sporta su otvorena za svu decu koja dođu u Integral ili salu u Boljevcima. Također mogu da posete sajt javnog preduzeća za obavljanje poslova iz oblasti sporta i rekreacije. Također mi se reklamiramo putem Facebooka. Sve škole biće oblepljene plakatama promotivnim, tako da je dovoljna samo dobra volja i deca mogu da dođu i da uživaju. Pored upoznavanja sa sportskim disciplinama, zimske škole predstavljaju jedinstven spoj zabave i druženja na sportskom terenu.